Uvaženi gledaoci, dobar dan, počinje Centralni dnevnik. Ovo su vijesti dana. Nakon burnih reakcija javnosti zbog selektivnog nagrađivanja vatrogasaca, strukovni sindikat vatrogasaca najavio da će uputiti zvanične zahtjeve lokalnim i državnim vlastima, tražeći zakonske promjene, bolju opremu i jednake uslove za sve pripadnike službi zaštite i spašavanja. Mi ne tražimo previše, tražimo samo jednostavno da živimo od toga, od rada kojim se bavimo i da nas niko ne dijeli. Grupa od 85 zaposlenih u željezničkoj infrastrukturi Crne Gore, koja je juče obustavila željeznički saobraćaj, demantovala tvrdnje menadžmenta o navodnoj političkoj opstrukciji, poručili da nisu postavili nikakav ultimatum te da traže samo razgovor. Menadžment je imao obavezu da izađe na razgovor i uđe u pregovore. Da su to učinili, problem bi bio riješen za sat vremena. 25. oktobra referendum u Republici Srpskoj. Građani će glasati o presudi suda Bosne i Hercegovine protiv Milorada Dodika i odluci Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine kojemu je oduzet mandat predsjednika. Dok su u turističkoj organizaciji Herceg Novi zadovoljni sezonom, ugostitelji kažu da ovo ljeto ne obećava zaradu. U julu mjesecu zabilježili smo 104.000 dolazaka. Sezona je slabija sigurno nego ranije godina i sigurno se to osjeti po džepovima ugostiteljskih radnika. Sjutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Nakon burnih reakcija javnosti zbog selektivnog nagrađivanja vatrogasaca koji su učestvovali u gašenju požara, strukovni sindikat vatrogasaca najavljuje konkretne poteze. U narednim danima planiraju da upute zvanične zahtjeve lokalnim i državnim vlastima, tražeći zakonske promjene, bolju opremu i jednake uslove za sve pripadnike službi zaštite i spašavanja bez podjela. Predsjednik sindikata Goran Tripković poručuje da vatrogasci ne traže privilegije, već samo ono što im po zakonu pripada. Naglašava da je tokom nedavnih požara u Podgorici učestvovao veliki broj vatrogasaca iz drugih opština koji su ostali bez priznanja. Zato, kako kaže, pozivaju donosioce odluka na razgovor, a ukoliko do toga ne dođe, spremni su da iskoriste sva zakonom dozvoljena sindikalna sredstva u borbi za svoja prava. Kada je nekome teško, svi ostali skočimo u pomoć i ne treba niko zarad jeftinih političkih poena da nas dijeli, poručuje Tripković. Predsjednik strukovnog sindikata vatrogasaca i komandir odjeljenja Nikšićke službe zaštite i spašavanja Goran Tripković kaže da godinama ukazuju na loše uslove u kojima vatrogasci rade, te ističe da samo 3 službe u Crnoj Gori imaju kompletnu opremu za gašenje požara na otvorenom prostoru. Upitan da prokomentariše to što su novčano nagrađeni samo podgorički vatrogasci, Tripković ističe da tokom požara na području Podgorice nisu učestvovali samo zaposleni u lokalnoj službi zaštite i spašavanja, već i veliki broj službenika iz drugih opština. Ja trebam također da posjetim gradonačelnika Podgorice i premijera vlade da u trenutnim zakonskim rješenjima koji postoje u Crnoj Gori ne postoji način da se službenici zaštite i spašavanja drugih opština upute u opštine osim na dobrovoljnoj bazi. Jedini način da to možda surade je da gospodin premijer proglasi vanredno stanje na jednoj određenom dijelu svoje teritorije, odnosno teritorije države. Mi opet ponavljam, ne radimo zbog finansijskih razloga ovaj posao, mi smo ga izabrali, želimo samo da imamo ono što nam je zakon propisao, sve ostalo vama hvala, ali morate da vodite računa da nas ne dijelite. Tripković najavljuje da će sindikat u narednom periodu zvanično uputiti zahtjeve nadležnima na lokalnom i državnom nivou u cilju poboljšanja uslova rada vatrogasaca spasilaca. Fokus će biti na obezbeđivanju sredstava za kvalitetnu zaštitnu opremu kako bi oni koji svakodnevno rizikuju svoje živote u borbi sa požarima mogli efikasnije i sigurnije da obavljaju svoj posao. Konkretne poteze preduzeće već u narednim danima. I sve to zahtijevamo da se donesu 2 nova zakona, zakon o vatrogascu i zakon o zaštiti od požara, jer smo jedina zemlja u Evropi koja nema pomenute zakone, a da su postojali takvi zakoni, preventivno se moglo djelovati i neki požari u ovoj državi ne bi izbili. Naravno, kao sindikalci uvijek ćemo se boriti za poboljšanje životnog standarda svakog našeg pripadnika, tako da ćemo poslije našeg sastanka i našeg dogovora izdati saopštenje i izdati te zaključke.
Nakon održane sjednice upoznaće donosioce odluka sa zaključcima te se nada da će ih pozvati na razgovor, u suprotnom. Mi ćemo pristupiti svi onim sindikalnim zakonskim dozvoljenim sredstvima da se izborimo za ona prava koje mislimo da zaslužujemo. Znači, mi ne tražimo previše, tražimo samo jednostavno da živimo od toga, od rada kojim se bavimo i da nas niko ne dijeli. Pitali smo građane glavnog grada šta misle u kakvim uslovima rade naši vatrogasci i da li im treba povećati plate. Ni u kakvim. A normalno da im treba povećati plate. Generalno sve naše službe u Crnoj Gori rade u dosta lošim uslovima, tako da i vatrogasci nemaju baš sjajne uslove, nažalost. Moje mišljenje je da prije svega moramo promijeniti cijeli sistem, pa onda povećati, to jest poboljšati cijelu infrastrukturu, opremu između ostalog, a onda će samim tim i tim boljim standardom doći i bolje obuke i bolje plate i sve ostalo. Nadam se da će biti svakako unapređenja ako do sad nije bilo. A veću platu? Naravno. Život mi svaki dan ugrožen. Kako da ne treba platiti koliko bilo da im daju, malo su im dali. Naravno, svima treba povećati platu. Za uslove vatrogasaca u Podgoričkoj vatrogasnoj, ja sam tamo bio na obuku i mogu da kažem da su uslovi dosta loši. Podsjećamo, vlada Crne Gore je nakon oštrih reakcija javnosti saopštila da i druge opštine po uzoru na glavni grad mogu nagraditi vatrogasce angažovane na gašenju požara, a da je vlada obezbijedila boravak u Igalu za sve vatrogasce spasioce. Fondacija Volonteri Crne Gore obezbijedila je specijalizovanu ličnu zaštitnu opremu za vatrogasce iz Nikšića, Cetinja i Pljevalja u vrijednosti od 13.423 eura. Ova pomoć rezultat je inicijative za prikupljanje donacije građana i društveno odgovornih kompanija pokrenute nakon velikih požara koji su zahvatili Crnu Goru, saopšteno iz te fondacije. Kako su naveli, donirana oprema biće uručena jedinicama u roku od 30 dana. Premijer Milojko Spajić sastao se sa potpredsjednikom vlade Ujedinjenih Arapskih Emirata i ministrom vanjskih poslova, šejkom Abdullahom bin Zayedom Al Nahyanom i tom prilikom im zahvalio što su ustupili vatrogasni avion tokom trajanja sezone požara. Kako je kazao, time su konkretno doprinijeli jačanju crnogorskih vatrogasnih kapaciteta u zaštiti života, imovine i prirodnih resursa. Potpredsjednik Al Nahyan je poručio da tome prijatelji služe i da će biti podrška Crnoj Gori u svim izazovima u budućnosti. Grupa od 85 zaposlenih u željezničkoj infrastrukturi Crne Gore, koja je juče obustavila željeznički saobraćaj, javno je demantovala tvrdnje menadžmenta o navodnoj političkoj opstrukciji. U saopštenju koje su dostavili medijima, oni optužuju menadžment da svojim opstrukcijama, ignorisanjem i manipulacijama ugrožava funkcionisanje sistema i dovodi do kolapsa u pružanju usluga. Poručuju da nisu postavili nikakav ultimatum te da traže samo razgovor. Njih je podržalo više sindikalnih organizacija. Menadžment je imao obavezu da izađe na razgovor i uđe u pregovore. Da su to učinili, problem bi bio riješen za sat vremena. Sve što tražimo jeste ono što naše kolege u 2 druga željeznička preduzeća imaju već 2 godine. Ništa više od toga. Argument o ograničenom budžetu također je manipulacija. Rješenje postoji i pravno i finansijski. Naplatiti dugove koja druga željeznička preduzeća imaju prema željezničkoj infrastrukturi Crne Gore. Ako se ne mogu naplatiti odjednom, mogu se naplatiti u mjesečnim ratama. Dakle, rješenje postoji za 5 minuta ukoliko postoji volja i odgovornost. Zbog ovakvog neodgovornog, nezakonitog i sramotnog ponašanja menadžmenta štetu trpe zaposleni, putnici i cijela privreda. Umjesto da štite interese firme i javnosti, menadžeri svojim postupcima urušavaju sistem i krše osnovna radna i socijalna prava zaposlenih. Naš stav je jasan. Obmane, manipulacije i političke etikete nas neće učutkati. Tražimo samo poštovanje, dijalog i ono što nam po zakonu i pravdi pripada. Automobile koji su juče ostali u međunarodnom autovozu putnici će moći sjutra da preuzmu, saopšteno iz željezničke infrastrukture. Kako su kazali, za sjutra u 10 sati na stanici Podgorice biće organizovan istovar, pa pozivaju putnike da dođu i preuzmu svoje vozila.
Neformalno udruženje građana Pravo na djedovinu i pravo na privatnu svojinu nastavilo je proteste zbog, kako navode, nerješavanje njihovih zahtjeva od strane nadležnih državnih organa. Okupljeni su danas od 17:30 blokirali magistralni put Mojkovac-Kolašin. U nastavku dnevnika ostale vijesti. Evropski dan sjećanja na žrtve nacizma, fašizma, komunizma i drugih autoritarnih režima ustanovljen rezolucijom Evropskog parlamenta podsjetnik je na to koliko su krhke sloboda, ljudska prava i dostojanstvo, ako ih društvo ne brani zajednički i dosljedno, saopštio je potpredsjednik Vlade za politički sistem, pravosuđe i antikorupciju Momo Koprivica. Kako je kazao, ovo nije samo dan sjećanja, već poziv na odgovornost. Istakao je da Crna Gora pamti žrtve vansudskih pogubljenja, kazne bez suđenja, zatvore za nepodobne ćutenje i straha, ali pamti i, kako je kazao, one koji su odbijali partijske naloge da likvidiraju ili degradiraju komšije ili sugrađane, potvrđujući čojstvo kao osnovnu moralnu tradiciju Crne Gore. U duhu evropskih vrijednosti istine, savjesti i sjećanja naglasio je, Crna Gora treba da očuva svoje antifašističke tekovine i tradicije. Inspektorka za kulturna dobra Ministarstvo kulture i medija po nalogu ministarke Tamare Vujovića po inicijativi predsjednika opštine Herceg Novi Stevana Katića obavila je danas nadzor u Herceg Novom da li je spomenik Rudolfu Karužiću Njunju postavljen nezakonito u Njegoševoj ulici. To je za radio televiziju Herceg Novi potvrdila ministarka Vujović. Ona je istakla da će spomenik, ukoliko se inspekcijskim nadzorom utvrdi da je podignut nezakonito, biti uklonjen. Predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić kazao je da će postupiti po nalogu inspekcije. Nezavisni sindikat Aerodroma Crne Gore uputio je specijalnom državnom tužilaštvu zahtjev da pribavi cjelokupan izvještaj Agencije za civilno vazduhoplovstvo o vanrednom inspekcijskom pregledu na aerodromu Tivat, kao i sve njihove prateće akte, dopise i preporuke. Predsjednica sindikata Biljana Knežević navodi da je zahtjev podnesen u okviru krivične prijave protiv odgovornih u aerodromima Crne Gore, koja se odnosi na nesavjesno poslovanje, zloupotrebu položaja i ugrožavanje sigurnosti vazdušnog saobraćaja. Sindikat traži informacije o eventualnim ponovnim provjerama ili planiranim kontrolama u vezi sa istim predmetom, naglašavajući da je cilj zaštita javnog interesa i bezbjednost vazdušnog saobraćaja. Budvanska policija je po nalogu tužioca iz Osnovnog državnog tužilaštva u Kotoru uhapsila Nenada Parezanovića i Nikolu Marovića zbog više krivičnih dijela, uključujući nanošenje lakih tjelesnih povreda i ugrožavanje sigurnosti, saopšteno iz uprave policije. Navode da se događaj vezuje za 19. avgust, kada je kod svetionika na Jazu došlo do tuče u kojoj su povređene dvije žene, Branka i Kristina Marović. One su zadobile povrede po tijelu i glavi, nakon čega su transportovane u kliničko-bolnički centar u Kotoru. Istragom je utvrđeno da je nekoliko dana kasnije, 22. avgusta, u privatnom ograđenom prostoru iza kuće Nikole Marovića došlo do novog verbalnog i fizičkog sukoba između njega i Parezanovića. Policija je po nalogu suda izvršila pretres kuće Nikole Marovića i pronašla startni pištolj i 34 komada municije bez potrebne dokumentacije. Oružje je oduzeto, saopštili su iz uprave policije. U Crnoj Gori u posljednja 24 sata evidentirano je 30 saobraćajnih nezgoda u kojima su 2 osobe povrijeđene teže, a 13 lakše. Iz operativno-komunikacionog centra uprave policije kazali su da je u Podgorici evidentirano 5 nezgoda, a u Baru, Kotoru i Budvi po 4. U Herceg Novom i Bijelom Polju evidentirane su po 3, a u Ulcinju i Nikšiću po 2 nezgode. Po jedna saobraćajna nezgoda evidentirana je u Tivtu, Beranama i Rožajama. Iza to je 426 naloga za uplatu novčanih kazni i podnijeto 36 prekršajnih prijava. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je kasno sinoć odluku o održavanju referenduma o presudi suda Bosne i Hercegovine protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Na referendumu, koji bi trebalo da bude održan 25. oktobra, građani Republike Srpske će glasati o odluci Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, kojom je Dodiku oduzet mandat predsjednika. Skupština je usvojila i 13 zaključaka, među kojima i da u Srpskoj neće biti održani izbori za predsjednika Republike.
Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić oglasio se nakon jučerašnjeg odbijanja njegovog poziva studentima u blokadi da razgovaraju. On je na svom Instagram nalogu napisao da je svoj život posvetio Srbiji i da će se dok je živ boriti protiv svih koji žele da je unište. Ovim povodom oglasili su se i predsjednica Skupštine Srbije Ana Brnabić i lider Srpske napredne stranke Miloš Vučević, koji su studente optužili da ne smiju na razgovor sa Vučićem jer nemaju program, već samo nasilje. Međunarodna scena iz Ujedinjenih nacija poručuju da je moguće zaustaviti glad u Gazi ako Izrael omogući dostavljanje potrepština. Više od 1.000.000 hektara izgorelo u požarima u Evropi. Agencija Ujedinjenih nacija za palestinske izbjeglice saopštila je da ima skladišta puna hrane, lijekova i higijenskih potrepština u Jordanu i Egiptu, ali da joj je zabranjen unos u Gazu i da glad u toj enklavi može da se zaustavi ako se dozvoli ulazak pomoći. Glad u Gazi se može zaustaviti, preokrenuti tekuću katastrofu, preplaviti Gazu masovnim povećanjem pomoći preko Ujedinjenih nacija, saopštila je ta agencija na platformi X. Prema njihovim navodima ima dovoljno hrane i potrepština spremnih da napune 6.000 kamiona i Izrael mora da dozvoli da se uveze pomoć. Podsjetimo, izraelski premijer Benjamin Netanjahu je osudio izvještaj UN-a kojim je proglašena glad u Gazi i ocijenio ga kao očiglednu laž te okrivio Hamas za nestašicu. Skupština američke savezne države Teksas definitivno je usvojila novu izbornu mapu koja će omogućiti republikancima da osvoje do 5 dodatnih mjesta u Kongresu Sjedinjenih država tokom parlamentarnih izbora 2026. godine na polovini aktuelnog predsjedničkog mandata. Američki predsjednik Donald Trump izvršio je javni pritisak na republikanske zvaničnike te države na jugu zemlje da sprovedu takvo prekrajanje sa ciljem da zadrži svoju aktuelnu tijesnu većinu u Saveznom kongresu. Nova mapa ima 5 novih okruga koji bi favorizovali republikance, piše agencija AP. Izborna mapa Teksasa biće prekrojena tako da se razvodnji demokratski glas, što je tehnika izbornog prekrajanja nazvana gerrymandering. Demokratski poslanici, koji su manjina u Skupštini Teksasa, pokušali su tome da se suprotstave na razne načine, između ostalog tako što se nisu pojavljivali da ne bi bilo kvoruma, a zbog njihovog odlaska republikanci nisu mogli da organizuju glasanje o tekstu više od 2 nedjelje. Prema podacima Evropskog sistema za informacije o požarima, koji djeluje u okviru programa Kopernikus, od početka godine je izgorjelo više od 1,1 milion hektara zemljišta, čime je 2025. već sada postala godina sa najviše spaljene površine otkako se vodi evidencija od 2006. godine. Kako prenosi španski El País, glavni uzrok su razorni požari koji su zahvatili Evropu početkom avgusta. Požari koji pustoše Pirinejsko poluostrvo, odnosno Španiju i Portugal, čine čak 60% ukupno zahvaćenih površina u Evropskoj uniji ove godine, navodi El País i dodaje da je u Španiji od početka godine izgorjelo više od 403.000 hektara, a u Portugalu 275.000. Sistem ističe da je prethodni rekord zabilježen 2017. godine, kada je izgorjelo 988.000 hektara, a tada je Portugal sa čak 563.000 hektara izgorjele površine bio najteže pogođena zemlja. Ponovo domaće teme. U Crnoj Gori 21. avgusta boravilo je 167.000 turista, saopšteno iz Nacionalne turističke organizacije. Predstavnici turističke privrede iz Budve kažu da su uglavnom zadovoljni dosadašnjim rezultatima. Pozitivne utiske o boravku u Budvi tokom ove sezone podijelili su i turisti sa različitih krajeva svijeta. Prema nezvaničnim podacima koje Nacionalna turistička organizacija Crne Gore na nedeljnom nivou dobija od lokalnih, u Crnoj Gori je 21. avgusta boravilo 167.000 turista, što je rast od 2,5% u odnosu na uporedni period prethodne godine. Predstavnici turističke privrede kažu da su zadovoljni dosadašnjim rezultatima. 30% povećanja smo zabilježili u samom mjesecu junu, kada je bilo dosta last minute rezervacija i te last minute rezervacije su negdje i obilježile protekli period mjeseca jula. Očekujemo da će se taj trend nastaviti u avgustu. Dobru posjećenost bilježe i hoteli na Budvanskoj rivijeri. Kao jedan mali objekat, mali hotel od 22 smeštene jedinice
poslujemo dosta bolje nego prošle godine, sa nekih 1200 noćenja više u odnosu na isti period prošle godine sa većom prosečnom cenom. Imamo i goste koji su nam lojalni, da kažem, svake godine se vraćaju. Pored toga i puno novih gostiju, stranaca. 4% više broj ostvaranja noćenja upoređeno sa 2024. godina. Najviše broj gostije mi dobijemo iz njemačkog tržište. Odmah nakon njemačkog tržište su Englezi, Velika Britanija. Svaka godina ovo tržište je značajnije za naš hotel. Zadovoljni su i ugostitelji koji kažu da ih posjećuju gosti iz različitih dijelova svijeta. Baš ima dosta i stranaca, ima iz regiona, iz Srbije, iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, ali ima dosta i sa strane ljudi. Baš mi je onako iznenađujuće da normalno osim iz Rusije, Ukrajine, iz Turske, koji inače ima dosta, da ima i čak iz Skandinavije, iz Španije, iz Italije. A pozitivne utiske o boravku u Budvi podijelili su i turisti. Drugi dan sam u Budvi, prvi dan na plaži. Sviđa mi se sve. Pejzaž, čudesne planine, vrijeme, ljudi koji su jako druželjubivi i ljubazni. Ja sam iz Nottinghama, ovo je prvi put da sam u Budvi, zbilja je fantastično. Juče sam stigao iz Hrvatske, šetao prelijepim plažama, zbilja je sve nevjerovatno. Došli smo danas. Jako lijep grad, s lijepom energijom i čistim vazduhom. Plaže su prelijepe, ima dosta lijepih mjesta koja se mogu obići. Hrana je zbilja dobra. A nakon slabije predsezone iz turističke organizacije Herceg Novi kažu da su zadovoljni kako protiče sezona u avgustu. Prema podacima iz jula mjeseca, Herceg Novi je posjetilo preko 104.000 turista. Turisti iz regiona biraju privatni smještaj, dok u hotelskom smještaju borave turisti iz Zapadne Evrope, Njemačke, Francuske i Velike Britanije. Turisti sa kojima smo razgovarali mahom su zadovoljni ponudom, a rijetki imaju zamjerku na cijene koje su ove godine, kažu, veće nego prethodne. Vreli avgust u Herceg Novom. Pat od ljetnje žege turisti traže u moru. Iz turističke organizacije kažu da je sezona u jeku, te da imaju razloge za optimizam. Generalno u turističkoj organizaciji smo zadovoljni dosadašnjim tokom sezone. Nakon nešto slabije predsezone gdje smo bilježili nešto slabije procent, odnosno prošlu godinu, jun i jul su bili u plusu, uz, da kažem, dakle, ogradu da je to uglavnom bilo na račun kolektivnog smještaja koji je bio, da kažem, u rastu, odnosno na prošlu godinu, dok je privatni dalje malo ispod nivoa iz 2024. Svako ljeto za ugostitelje je prilika da se zaradi više. Ipak kažu da ovo ljeto ne obećava zaradu. Sezona je slabija sigurno nego ranijih godina i sigurno se to osjeti po džepovima ugostiteljskih radnika i svih ostalih, ali konkretno nama nije toliko loše kao kod ostalih jer mi radimo preko cijele godine i radimo i duži vremenski period, ali sigurno je da su sami ugostitelji doprinijeli samim tim da bude manji broj gostiju jer nisu spremni da se odreknu dobiti i digli su cijene više nego što možemo to da priuštimo sami sebi. Mislim da je to dugoročno loše za naš turizam i sve ostalo. Turisti su mahom očarani ljepotama Herceg Novog, a samo rijetki imaju zamjerke na visoke cijene. Malo su možda povećane za razliku od prošle godine, ali inače sve je super. Ovdje je meni i rodbina i tako da prijavni svaki trenutak ovdje. Prelijepo je. Prelijepo mjesto sa prelijepim ljudima i odličnom hranom. Divno je, nevjerovatno. Divni ljudi, sve je odlično. Lepo nam se sviđa do sada. Što nam se ne sviđa je da su cene jako skupe. To bi moglo malo da se popravi. Meni se sviđa ovo mjesto, super je, cene su pristupačne. Nema gužve kao inače, ali za mene još bolje. Da li imaš možda nekih zamjerki konkretno kad su u pitanju plaže ili da bi promijenio u suštini? Pa jedino što su gužve mnogo velike kolima kad se ide po celom primorju, inače ne bi bilo problema, sve je super. Cijene su odlične, Herceg Novi je 30 godina mi letujemo ovdje, od 95. A šta to ima Herceg Novi, a ostali primorski gradovi nemaju? Ima sve što nama treba.
ima mir, ima tišinu, nema buke, nema galame, ima lepe plaže, ima dobre ljude. To je ono što Novi čini posebnim i zbog čega mu se turisti rado vraćaju. A da će to tako i biti, vjeruju u turističkoj organizaciji. U julu mjesecu zabilježili smo 104.000 dolazaka, uz da kažem ogradu da u kolektivnom smještaju se baziramo na našim projekcijama presjeka brojnih stanja koje radimo svaku četvrtka. Zvanični podaci Državne agencije za statistiku Monstat izlaze negdje krajem ovog mjeseca, pa ćemo imati, da kažem, precizniju brojku, a u privatnom smještaju raspolažemo dakle, sa podacima o realnom vremenu preko naših prijava u našim turist info biroima i preko naše mobilne aplikacije. Tu je zabilježen taj neki pad od nekih 2%. U privatnom smještaju borave turisti iz regiona, dok hotelski smještaj biraju gosti iz zapadne Evrope. Vole da uživaju u morskim čarima, ali da istražuju skrovita mjesta. Uglavnom je to ili plava špilja ili nešto slično što ne mogu baš da dođu sami, na primjer ne postoji put kolima nego bi morali da idu brodom, ili možda žele da se voze po zalivu, ali to najčešće turisti, ne baš ljudi koji su iz Herceg Novog. Ono što ne fali Herceg Novom ovog ljeta jesu kulturna dešavanja. Samo tokom avgusta posjetioci će moći da uživaju u više od 80 muzičkih, zabavnih, književnih i filmskih programa. Drugo veče Bedenfest proteklo je u nezaboravnom muzičkom spektaklu i nastupima domaćih i regionalnih izvođača. Atmosferu do usijanja dovela je vanvremenska diva Josipa Lisac, koja je samo na sebi svojstven način, uz nezaboravne hitove Magla, Danas sam luda, O jednoj mladosti, pokazala zašto tolike godine nosi titulu kraljice muzičke scene. Nebo je sinoć bilo vedro nad Nikšićem. Tako je muzički ugođaj bio potpun. Ljubitelji rock zvuka uživali su u domaćim bendovima. Ne želimo da se kalupimo nigdje i onda publika nađe svoj put i onda ćemo kao nekakvu rijeku i lavinu da povučemo za sobom. Krčemo jedno brdo pa dok ga ne surgamo na dolinu, nema ništa od njega. Mislim da je bilo jako dobro, vidim po publici da su zadovoljni. To je inače moj prvi premijerno, moj prvi autorski koncert sa nekim novim kompozicijama. Vanvremenska umjetnica Josipa Lisac nakon 10 godina ponovo se vratila na bedem. Svojom posebnošću u interpretaciji dovela je atmosferu do usijanja. Ja sam bila na Bedenfestu, ali sam prvi puta zaista na Bedemu i zaista je neizvjestan. Lijepo izgleda, ludo izgleda, divlje izgleda, ali ja znam da ste se tu svake godine družite i da vam je fantastično. Pa ne znam, da možda za početak krenemo glazbeno, pa ćemo onda vidjeti kako ide. Ja sam si predvidjela da se drugačije obučem za vas, međutim, kao i prošli put, sve sam natrpala na sebe kaj sam imala. Ovo je trebalo biti ljepše. Uz mješavinu različitih muzičkih žanrova, stare pjesme dobile su novo ruho. Muzička diva je snagom i energijom otjerala kišne oblake, iako je pjevala antologijsku pjesmu Magla.
Nakon avangarde na sceni, novu energiju donijeli su i nastupi benda E-Play i repera Icing Rutina i Đusa. Nikšićka publika je najbolja, bez ikakvog, uopšte nije to sad zato što sam u Nikšiću, ti ljudi nas prate po raznim festivalima. Dobar zvuk publiku čeka i večeras na Bedemu uz brojne izvođače, među kojima su muzičar Magnifico i kultni bend Vampiri. A za završnicu sinoćnjeg spektakla ostavili smo ženom koja svira glasom. O sportu će Milutin Grgur. Milutine, još jedan bogat sportski dan. Tako je, Dejana, pregled otvaramo košarkom. Odbrojavamo do starta muškog Eurobasketa. Crnogorci u Istanbulu pred put u Finsku. Muška košarkaška reprezentacija Crne Gore večeras u Istanbulu sa domaćinom Turskom imaće posljednji test uoči skorog starta evropskog prvenstva. Igraće se od 19 sati. Selektor je juče ozvaničio da na šampionat Evrope u Finsku putuju Olmen, Drobnjak, Hadžibegović, Jovanović, Mihajlović, Nikolić, Simonović, Slavković, Tomašević, Vučeljić, Vučević i Živanović. Otpali su povrijeđeni Jovan Kljajić i odlukom selektora Filip Andjušić. Naši su u pripremnom periodu odigrali 4 meča. Savladali Bosnu i Hercegovinu i Izrael, a gubili utakmice od Francuske i Grčke. Crna Gora u Tampereu u grupi B za rivale će osim domaćina Finske imati Njemačku srijeda 16:30 te Litvaniju, Švedsku i Veliku Britaniju. Naša omladinska vaterpolo reprezentacija protiv Italije za finale prvenstva Evrope. 4 sjajne utakmice naše omladinske vaterpolo reprezentacije na prvenstvu Evrope u rumunskoj Oradeji i efektan plasman u polufinale. Juče je Rapsodija u četvrtfinalu 21:11 protiv Francuske, a danas od 18 sati rival Italijani. Italija juče bolja od Španije. Dakle, Crna Gora i Italija danas u 18 sati u drugom polufinalu sastaće se Srbija i Grčka. Srbi juče bolji od Mađara, Grci od Hrvata. Ajkulice trenutno protiv Italije vode 7:5, a sada o fudbalu. Bogat fudbalski evropski vikend. Sjajno su ga otvorili prošle noći u prvom meču u novoj sezoni u Bundesligi aktuelni vladari njemačkog klubskog fudbala. Bayern München 6:0 protiv Leipziga. Fenomenalan Kane postigao 3 pogotka, blistao i Olis, 2 put tresao protivničku mrežu, a prvi gol u Bundesligi postigao je Luis Diaz. Najinteresantniji meč današnjeg programa St. Pauli Borussia Dortmund. U derbiju engleske premijer lige Manchester City 0, Tottenham 2. Sjutra nastavak crnogorskog fudbalskog šampionata. U četvrtom kolu Meridian Bet prve crnogorske lige sjutra od 19 sati Bokelj Jedinstvo. 30 minuta kasnije počeće meč Petrovac Arsenal. Od 20 sati 2 susreta Jezero Sutjeska i derbi Budućnost Dečić. U 20:30 kolo će da zaključe Mornar i Mladost. Tuzani, trenutni lider, imaju svih 9 poena. Budućnost samo 3. Naš šahista Predrag Nikač i dalje blista u Poljskoj. Dvoboj 2 posljednja šampiona našeg Predraga Nikača i Poljaka Marčina Tazbira u 5. kolu svjetskog pojedinačnog šahovskog prvenstva za osobe bez i sa smetnjama vida u poljskom Žešovu završio je remijem. Nikač je protiv Poljaka, zvanično prvog igrača svijeta, upisao 2. uzastopni remi. Prethodno osigurao 3 efektne pobjede, isti učinak 4 poena ostvario je i Poljak Tazbir. Nikač brani srebro sa šampionata na Rodosu. 5. je nosilac na turniru u Poljskoj. Za medalju bori se u konkurenciji 65 šahista. Do kraja turnira još su 4 runde.
Nikač upravo upisao i treći remi, remizirao je u partiji sa Špancem Fernandesom. I još o sportu u našem redovnom pregledu dana, večeras od 21 sat. Deja, izvoli. Hvala, Miki. Sportom završavamo centralni dnevnik. Hvala za pažnju i ugodan ostatak večeri.